Nema poskupljenja električne energije. Regulatornoj komisiji za energetiku Republike Srpske nije podnesen zahtjev ni od jednog zavisnog preduzeća iz sistema elektroprivrede da cijena struje bude povećana. Ovo je rekao član komisije Ljubo Glamočić, predstavljajući Narodnoj skupštini Republike Srpske izveštaj u radu ovog regulatornog tijela za prošlu godinu. U Skupštini nas čeka Ljubica Kovačeve. Ljubice, prošlogodišnji prihodi Regulatorne komisije za energetiku su oko 2,5 miliona maraka i veći su za više od 3% od odobrenog budžeta komisije. Šta je razlog povećanih prihoda? Preciznije, prihodi regulatorne komisije su 2,4 miliona maraka i rezultat su uplata za izdavanje jednokratnih dozvola u 2014. godini. U prošloj godini izdato je 17 dozvola za proizvodnju električne energije iz obnovljivih izvora i 9 za izgradnju elektroenergetskih objekata. Ipak, izveštaj o radu komisije, koja treba reći od revizora dobila pozitivno mišljenje za poslovanje, u toku poslaničke rasprave ostao je u drugom planu. Poslanici su svojim diskusijama iskoristili priliku da odu po ko zna koji put van dnevnog reda i raspravu sa stručnog terena presele na politički. Kako je to izgledalo, pogledamo u prilogu Ajdina Cikote. Pozivam i kolege poslanike iz pozicije opozicije, dajte ljudi da se držimo dnevnog reda, da završavamo sjednicu, već ulazimo iduće sedmice u četvrtu sedmicu rada ove Narodne skupštine. Ja se nadam da ćete se držati poslovnika. Ova insert najbolje čini se opisuje raspravu o radu Regulatorne komisije za energetiku. Poslanici se nisu mnogo doticali izvještaja. Teme od malih hidroelektrana do cijene električne energije obilježile su ovu tačku dnevnog reda. Pomenute su i koncesije. Jedan od bivših ministara koji nije iz SNSD-a niti iz ove koalicije je u jednom danu maltene izdao preko 100 ovih potpisa ugovora za koncesiju. Tačno je to da je 2006. godine jedan ministar odlazeći u jednom danu kad mu istekao mandat potpisao 100 koncesija. Ali ne možemo mi stalno živjeti u tom periodu i sad to sve legalizovati. I tu nije kraj. Opozicija je, smatrajući da ima veze sa radom Regulatorne komisije za energetiku, pomenula odluku o poskupljenju struje koja je obustavljena. Ipak neke opozicione stranke koje imaju vlast u pojedinim lokalnim zajednicama to su iskoristile da bi povećale komunalne usluge, tvrde u vladajućoj koaliciji. Primjer Doboj. To nije tačno, drugi su razlozi, kategorična opozicija. Ne smemo zaboraviti da je grad Doboj prošle godine zadesila tako katastrofalna poplava i da su znači, infrastruktura je definitivno bila uništena. Osnovno obrazloženje je bilo povećanje cijene električne energije do koga nije došlo. Hvala. A poskupljenja struje, barem kako tvrde u Regulatornoj komisiji za energetiku, za sada nema. U ovom trenutku u Regulatornu komisiju nije podnesen nikakav zahtjev ni od jednog zavisnog preduzeća iz sistema elektroprivrede o bilo kakvom novom poskupljenju. Prije nekoliko mjeseci, kada je zahtjev stigao, Ljubo Glamočić kao član komisije glasao je za povećanje cijene, što je bilo suprotno stavu njegove političke stranke DNS-a. Kako to da Demokratski narodni savez je protiv odluke u poskupljenju električne energije, a čovjek im glasa za odluku u regulatoru? Ljubo Glamočić, svakako snosite sankcije od strane partije što je nastupao tako kako je nastupao u javnosti. I vladajući i opozicija saglasni su da u elektroprivredi prije poskupljenja struje treba da racionalizuju broj zaposlenih, ali i smanje gubitke na elektroenergetskoj mreži. U Skupštini danas i rasprava o izvještaju o situaciji u bankarskom sistemu BiH za prošlu godinu. Ljubice, fokus poslanika opozicije bio je na Bobar banci i Banci Srpske. Kolike su obaveze Bobar banke koja je u likvidaciji? Obaveze Bobar banke su 230 miliona maraka. Ova banka na računu raspolaže sa 29 miliona, od čega je 20 miliona ostavljeno za brojne sudske sporove. Bobar banka ima sudske sporove vrijedne oko 200 miliona maraka, s tim da su i drugi tužili ovu banku. Zbog loših kreditnih plasmana i Banka Srpske, bivša Balkan banka, ima nedovoljan iznos kapitala. Za ovakvu situaciju opozicija prvenstveno krivi Agenciju za bankarstvo, koja je, smatraju, ranije trebalo da reaguje. Poslušajmo izjave. Šta ste radili vi iz Agencije bankarstva na vrijeme i možete se vi pravati koliko god hoćete? Da na vrijeme i na pravi način reagujete u ovoj banci. Podsjetio sam vas i čitao sam.
Agencija nikad nije ni od najstrožijih kritičara, a ni moćnih banaka, prozvana ni za najmanju neprincipijelnost, a kamoli za zloupotrebu. Ali se stalno pred nju stavljaju zahtjevi koji prevazilaze njena ovlaštenja, jer da agencija može spriječiti propast pojedinačnih banaka, bila bi naš najbolji izvozni proizvod.